Dalibor Despotović, star 37 godina, vlasnik menjačnice, ubijen je 5. februara 2018. godine na uglu Zapanske ulice i Mirča Aceva na Voždovcu. Napadač je u Despotovića pred njegovom menjačnicom ispalio više hitaca u glavu, a potom pobegao automobilom koji ga je čekao. Policija i hitna pomoć su došli vrlo brzo na lice mesta, ali nažalost lekar je mogao samo da konstatuje smrt Despotovića. Kriminalna grupa, čiji je član bio Despotović, je 2010. godine osumnjičena da su opljačkali ekspozituru Vojvođanske banke na Čukarici Alfa banku u ulici Vojvode Stepe i uz pretnju pištoljem oteli 2,5 miliona dinara. Na teret se stavljalo i da su u istoj ekspozituri Alfa banke oteli 2 miliona dinara i 11.000 evra. A 15. oktobra iste godine u NLB banci u Železniku oteli su 2 miliona dinara. Dalibor Despotović je 2010. godine uhapšen sa Milošem Kljajićem jer su u iznajmljenim stanovima na Karaburmi i Železniku krili 4 heklera, 3 automatske puške, 3 pištolja, 2 pumparice, 5,5 kg sporogovorećeg štapina, zolju, ali i lažne policijske značke. Njih dvojice su radili u obezbeđenju Slobodana Šaranovića, koji ih je, kako se verovalo, poslao da likvidiraju Luku Bojovića, ali je to ubistvo policija sprečila. U novembru 2010. godine zajedno sa njima dvojicom uhapšen je i rođeni brat Saše Cvetanovića, Jugoslav Cvetanović, koji inače radi u Šaranovićevom kazinu Slavija i prema nezvaničnim informacijama on je potencijalnim ubicama pružao logistiku. Jugoslav Cvetanović ubijen je u septembru 2017. godine, a njegov brat je za naručioca ubistva označio Luku Bojovića. Rat dve porodice Bojović-Šaranović uzima svoje žrtve. Dalibor Despotović je 11. žrtva mafijaškog rata dve porodice. Ubistvo Dalibora Despotovića nije rešeno.